Zbog obeležavanja manifestacije Seoska slava u Futogu, u petak 14. novembra od 6 časova privremeno će biti izmenjena trasa autobuskih linija broj 53 i 55 u Futogu. Autobuski saobraćaj odvijaće se na sledeći način. Polasci iz Novog Sada za Futog saobraćaće redovnom trasom do Futoške raskrsnice, ulica Cara Lazara, Braće Bošnjak, Svetozara Markovića, zatim će nastavljati ulicom Svetozara Markovića desno, Partizanskom, desno, ulicom Branka Radičevića, levo, ulicom Rade Kondića i dalje redovnom trasom. U povratku će autobusi saobraćati istom izmenjenom trasom. Na izmenjenom delu trase otvorit će se privremena stajališta u oba smjera, ulica Svetozara Markovića, Industrijska i Branka Radičevića, Povrtarska, kao i stajalište iz pravca Novog Sada. Neposredno posle raskrsnice ulice Svetozara Markovića, Braće Bošnjak, Cara Lazara. Koristit će se i postojeća autobuska stajališta linije 56, benzinska pumpa.